Velikom buku u medijskom prostoru izazvala je odluka ministarstva obrane kako započinje upis u vojnu evidenciju muškaraca rođenih 99. godine. Unatoč pozivu ministarstva razloga za brigu izgleda nema. Takve radi se o redovnom poslu upisa u vojnu evidenciju, jučer je ministarstvo obrane objavilo na svojim mrežnim stranicama poziv, javni poziv kojim poziva sve muške osobe rođene 99. godine, ali i one koji su stariji, a nisu napravili upisu u vojnu evidenciju, da se prijave nadležnom područnom odsjeku za poslove obrane i da se upišu u vojnu evidenciju. Strogogledano riječ je o ispunjavanju obaveze. Između ostalih obaveza građani imaju vojnu obavezu koja je sazdana od dakle, obaveze upisa, obaveze novačke obaveze, obaveze služenja u vojnoj i služenja u pričunom sastavu. Za sada... Za sada je temeljne odluke sabora suspendiran obaveza služenja vojnog roka. Upisi će se obavljati na dva načina. U Metkoviću upis u vojnu evidenciju grupno na određenim lokacijama uz našeg službenika, a za ostale ljude koji se upisivaju mi ćemo slati na kućne adrese poziv sa upitnikom u kojemu će oni, dakle, kada ga popune vratiti nama i praktički izvršiti svoju obavezu na taj način a gdje ima obaveza, ima i kazni. Obveza o od, odazivanju na poziv nadležnog tijela i ukoliko se osoba ne odazeve na taj poziv, onda podliježe sankcija, a ona je, to je prekšajna sankcija i ona je od 1000 do 5000 kuna. Važno je naglasiti kako ovaj upis prema trenutnim informacijama ne treba vezivati za obavezno služenje vojnog roka.